Oružane snage Ukrajine pretrpele su jedan od najvećih gubitaka zapadnih plaćenika kod Harkova, piše Military Watch. Poslednji napad predstavlja jedan od najvećih gubitaka zapadnih plaćenika u Ukrajini tokom ove godine, navode se u članku. Kako navode novinari, ruska vojska je postala aktivna u pronalaženju i eliminaciji stranih vojnika u redovima ukrajinskih oružanih snaga. Dan ranije Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su ruske snage izvršile napad na punkt privremene lokacije instruktora i plaćenika iz zapadnih zemalja u Harkovskoj oblasti, pri čemu je eliminisano oko 50 stranih instruktora. Ministarstvo odbrane Rusije već je ranije izveštavalo o eliminaciji plaćenika iz Sjedinjenih država, Velike Britanije, Gruzije i drugih zemalja i redovno izveštavao uništenju mesta gde su se okupljali stranci koji se bore na strani Kijeva. Prema podacima ministarstva, ukupno je od početka specijalne operacije u susednu zemlju stiglo više od 13.000 stranih plaćenika da učestvuju u borbama na strani kijevskog režima. Tokom tog perioda eliminisano je oko 6.000 boraca.